Samo je njegovo srce, uzdaju se
Za nas je ovo i milosni događaj koji nas poziva na rast u vjeri, u snazi Kristove smrti i uskrsnuća, jer poslije tih spasonosnih događaja ništa više, pa ni sama smrt ne ostaju kao što je bilo prije Kristova uskrsnuća. Ovo je osobito dragocjeno danas, u ovom vremenu, kada je smrt, i to nasilna smrt, postala nešto uobičajeno ili tegovni strah kojega treba što prije odgurniti od sebe. Slaveći ovaj obred preminuća, osvijestimo si večeras, dok promatramo hrani primjer, da način smrti ovisi o načinu života. Qualis vita, mors est vita. Franjo je po velikodušnom nasljedovanju u životu nastojao biti suobličen živome Kristu, a kad je umirao, želio je biti sličan umirućem Isusu. Sabrano i u vjeri proslavimo ovaj obred. Kad se napokon približio čas njegova preminuća, dao je k sebi pozvati svu braću koja su se ondje našla. S obzirom na svoju smrt, hrabrio ih je utješnim riječima i očinskim poticao na ljubav Božju. Govorio im je o strpljivosti, siromaštvu i vjernosti prema Rimskoj crkvi, a svim je ostalim predbama pretpostavio sveto evanđelje. Dok su sva braća naokolo sjedila, nad njima je u objegu križa ispružio prekrižene ruke, jer je taj znak uvijek volio, te je svu i nazočnu i odsutnu braću blagoslovio snagom i imenom prokletoga. Osim toga, dodao je: ostanite mi zdravo svi moji sinovi, u strahu se bliži kušnja i nevolja. Sretni li onih koji će ustajati u onome što su započeli. Žurim se Bogu, čijoj vas milosti sve preporučujem. Kad je Bogu nadase dragi čovjek dovršio te očinske opomene, naredio je da mu se donese evanđelista i da se čita evanđelje po Ivanu, koje počinje riječima: bijaše pred blagdan Paske. Pred blagdan Paske.
svijetu. Isus je znao da je došao njegov čas da puti svoga svijeta Otcu, budući da je ljubio svoje, one u svijetu, do kraja ih je ljubio. I za večerom je đavao već bio ubacio u srce ljudi Šimuna Iškariotskoga da ga izda. A Isus je znao da mu je Otac predao ruke i da je od Boga izišao te da Bog pa ustao večere, odloži haljine, uze ukrus i opasa se. Nalije zatim vodu u praonik i počne učenicima prati noge i otirati ih ukrusom kojim je bio opasan. Dođe tako do Šimona Petra, a on će mu: Gospodine, zar ti da meni pereš noge? Odgovori mu Isus: što ja činim, ti sada ne znaš, ali shvatit ćeš poslije. Reče mu Petar: nećeš mi prati nogu nikada. Isus mu odvrati: ako te ne operem, nećeš imati djela sa mnom. Nakon će mu Šimun Petar: Gospodine, onda ne samo noge, nego i ruke i glavu. Kaže mu Isus: ko je okupan, ne treba drugo da opere, nego noge, i sam je čist. I vi ste čisti, ali ne svi, jer znao je ko će ga izdati. Stoga je rekao: niste svi čisti. Kad im dakle opra noge, uze svoje haljine, opet sjede i reče im: razumijete li što sam vam učinio? Vi me zovete učiteljem i Gospodinom. Pravo velite, jer to i jesam. Ako dakle ja, Gospodin i učitelj, vama oprah noge, treba da i vi jednim drugima perete noge. Primjer sam vam dao da i vi činite kao što ja vama učinim. Zaista, zaista kažem vam, nije sluga veći od Gospodara, niti poslanik od onoga koji ga poslao. Ako to znate, blago vama, budete li tako i činili. Riječ Gospodina. Slava tebi, Kriste. Blažen je Franjo sam, kako je mogao, zapjevao ovaj psalam. Iz svega glasa vapijem Gospodinu, iz svega glasa Gospodina zaklinjem. I otpjevao ga je do kraja. Jer od mene oni su
se okupiti pravednici, zbog dobra što si ga iskazao meni. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Kad su se konačno na njemu ispunili svi misteriji i kad se njegova duša lišila tijela i utonula u ponor ljubavi Božje, blažen je čovjek usnuo u Gospodinu. Sjećajte se našeg oca i brata Franje i molite mu se. Prije nego započnem govoriti, uzdišem i s pravom, kao voda se moji razlijevaju u vicu, jer obistinjuje se moje strahovanje, obistinjuje se i vaše. Snalazi me evo čega se boja, snalazi i vas.
neposrednu prisutnost brata i oca našega Franje bila je svjetlo ne samo nama, koji smo bili blizu, nego i onima koji su zavjetom i životom bili daleko od nas. Bio je svjetlo došlo od pravoga svjetla. Obasjao je one koji su bili u tami i koji su sjedili u smrtnoj sjeni, da bi upravio njihove noge na put mira. To je i učinio kao pravo sunce. Onaj koji iz visine izlazi, obasjavao je njegovo srce i zapalio je volju njegovu žalu svoje ljubavi. I on je propovijedao kraljevstvo Božije, obrativši srca otaca sinovima i nerazumne razumnosti pravednih. I po svem svijetu spremao je Gospodinu novi narod. Ime mu se pročulo do dalekih otoka i čitav se svijet divio čudnovatim njegovim djelima. Nemojte se, sinovi i braćo, žalostiti zato što se čak to dogodilo, jer otac sirota, Bog će nas tješiti svojom svijetom utjehom. A ako već plačete, plačite nad sobom, ne nad njim. Jer usred života u smrti smo, a on je iz smrti prešao u život. Radujte se, jer prije nego je bio uzet od nas, kao drugi Jakov, blagoslovio je sve svoje sinove i svima oprostio grijehe, koje je tko od nas djelom ili mišlju učinio protiv njega. I to rekavši, javlja vam veliku radost i novo čudo. Od vijeka se nije čulo za takav znak, osim u Sinu Božjemu, koji je Krist Gospodin. Kratko vrijeme prije smrti brat i otac naš pojavio se raskriv. Na svome tijelu nosio 5 rana koje su doista biljezi Kristovi. Njegove su naime ruke i noge imale ubode čavala, probodene s obiju strana. Rane su bile trajne i crnu boju čavala, a njegova su se repa pojavila kopljem probodena i često gubila krv. Zato, braćo, blagoslavljajte Boga i hvalite ga pred svima, jer nam se smilovao i sjećajte se oca i brata našega Franje, na hvalu i slavu onoga koji ga je uzveličao među ljudima i proslavio ga pred anđelima. Molite za njega kao što je od nas prije tražio i molite njega da nas Bog s njime učini dionicima svoje svete milosti. Amen. Predraga braćo, da se u ovom svetom slavu spominjeno blaženoga plemenjuća Srpskoga Oca, velikih čudesa što ih je Gospodin izveo po njemu, s pouzdanim iznesimo pred njega svoje potrebe i potrebe cijeloga svijeta, te jednoglasno zazovimo. Te molimo, čuj nas. Oče sveti, ti si slugu svoga Franju učinio savršenim sledbenikom svoga Sina. Učini da i mi idemo njegovim stopama i vjerno uslužujemo Kristovo evanđelje. Te molimo, čuj nas. Oče sveti, upravi noge naše na put mira koji nam je naš otac Franjo pokazao, da u poslušnosti, bez vlasništva i u čistoći iskrenog srca živi. Tebe molimo, čuj nas. Oče sveti, ti raspršuješ obole, a ponizne uspisuješ. Daj da srpskog Oca slijedimo u poniznosti. Tebe molimo, čuj nas. Oče sveti, ti si slugu svoga Franju obilježio svetim znakovima muke svoga Sina. Nauči nas da se uvijek veselo ponosimo križem Gospodina našega Isusa Hrista. Tebe molimo, čuj nas. Oče sveti, ti si na molitve blaženog Oca Franje grešnicima udijelio oproštenje. Dobrostivo pokaži našoj pokojnoj braći svjetlo svoga lica. Tebe molimo, čuj nas. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja,
svojoj crkvi pružio živu sliku Krista. Podaj nam, molimo, da bismo Tvoga Sina mogli evanđeostim putem slijediti u radosti i ljubavi. Po Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kralje jedinstvo Duha Svetoga, Bog postoji vijeke vjekova. Amen. Gospodin s vama. I s Duhom Tvojim. Neka vas blagoslovi Gospodin i neka vas čuva. Amen. Neka vas licem svojim obasja, milostiv neka vam bude. Amen. Neka pogled svoj Gospodin svrne na vas i mir vam podari. Amen. I blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga, sašao na vas i ostao vazda. Amen. Idite u miru. Bogu hvala. God.